Osnovna škola 22. oktobar, koja nosi ime po datumu oslobođenja Surčina u Drugom svetskom ratu, proslavila je svoj 56. rođendan. Dan škole proslavljen je svečanom priredbom kojom su učenici i mnogobrojne goste poveli na put oko sveta. Danas obeležavamo 56. rođendan postojanja naše škole i eto, možemo onako sa ponosom da kažemo da smo zaista zadovoljni na prethodnu školsku godinu. Kao i prethodnih godina, učešće u programu Dana škole su uzeli pre svega i učenici mlađih i starijih razreda, čak i preškolci, i naravno to su učenici starijih razreda koji su imali priredbu Put oko sveta, odnosno predstavu Put oko sveta, koja je, videli ste sami danas, onako zaista lepo prihvaćena i doživjela je onako lepe aplauze. Dan škole je bila prilika da se direktor osvrne i na proteklu školsku godinu, u kojoj su učenici ostvarili zapažene rezultate na takmičenjima iz raznih predmeta. Možemo sa sigurnošću da tvrdimo da je ovo možda i najbolja školska, odnosno kalendarska godina kada su u pitanju takmičenja koje organizuje Ministarstvo prosvete. U prethodnoj školskoj godini imali smo čak 104 učenika na opštinskim takmičenjima, 23 učenika na gradskim, odnosno regionalnim takmičenjima i čak 13 učenika koji su bili na republičkim takmičenjima. U tih 13 imali smo čak 4 učenika koji su zauzeli prvo mesto u Republici Srbiji. U osnovnoj školi 22. oktobar trenutno se školuje 684 učenika od 1. do 8. razreda, a pored toga u školi su i dve grupe predškolaca. Cilj ove obrazovne ustanove je da se i u godinama koje su pred nama u školu upiše što više đaka prvaka. Ono što je važno, to je da smo mi upisali dovoljan broj prvaka. Naši neki planovi su da imamo 4 odeljenja, dakle da upisujemo negde 90 učenika na nekom godišnjem nivou. Iskreno se nadam da ćemo taj cilj ostvariti. Tako da, eto, u narednom periodu, sada već u decembru, krećemo u promociju škole po vrtićima, gde ćemo pre svega roditeljima i deci predstaviti našu školu i boriti se za svako dete. Osnovnu školu 22. oktobar očekuju i velika investiciona ulaganja, kojima će ova škola učenicima, pored svih uslova za savremeno obrazovanje, moći da ponudi i različite zabavne aktivnosti. U prethodnom periodu imali smo veliko investiciono ulaganje kada je u pitanju park za decu, zatim imamo, u narednom periodu će biti ulaganje kada je u pitanju letnja učionica. Zaista, evo, već u decembru mesecu kreće i klizalište za decu i to je onako jedna ekskluziva, to je nešto na što smo zaista ponosni. Na proslavi upriličenoj povodom Dana škole, ova obrazovna ustanova zahvalila se i nastavnicima koji su dali poseban doprinos u razvoju škole, kao i nastavnicima čiji su učenici ostvarili najbolje rezultate na republičkim takmičenjima.